Međunarodni bokserski turnir 39. Vojvođanska zlatna rukavica održat će se u sklopu programa za Dan grada. Prva tri dana turnira počev od 1. septembra održat će se u sportskoj sali Srednje škole Ivan Sarić, a polufinale u hali sportova, dok će finale s obzirom na vremenske uslove biti održano ili na trgu ili u hali sportova. Reprezentacija Srbije bit će predstavljena i u muškoj i u ženskoj konkurenciji. Ove godine učestvuju članovi iz preko 20 država širom sveta. Imamo jedan od najlepših turnira na svetu, omladinska vojvođanska zlatna rukavica, gde će imati preko 20 država iz cijelog sveta, znači oko 200 boksera. Plus toga smo mi zaslužili i dobili podršku od Svetske federacije da se kod nas polaže i za međunarodne sudije na ovom eminentnom turniru. Svega ovoga ne bi bilo da nemamo našeg grada. Prema rečima selektora muške bokserske reprezentacije Nenada Vasiljeva, ovo je jedan od najznačajnijih turnira ovog tipa u Evropi. Ovaj turnir od velikog je značaja za reprezentaciju. Muška reprezentacija omladinska Srbije će učestvati sa 14 svojih takmičara. Mogu vam reći, dobro se radilo, naporno, očekujemo jedan dobar rezultat, tako vidjet ćemo još kako će to do kraja izgledati. S obzirom na učesnike može se vidjeti značaj turnira, rekao je selektor ženske bokserske reprezentacije Mirko Ždralo. Ovaj turnir dobar je test pred evropsko prvenstvo, dodao je Ždralo. Samim tim što je Rusija u ženskoj konkurenciji, a Ukrajina u muškoj konkurenciji dovela dve svoje selekcije A i B tim, to jest zlatnog i srebrnog sa njihovog prvenstva države, pokazuje to koliko je ovaj turnir značajan za njihove reprezentacije, a svakako našim reprezentativcima će biti ovo jedan veliki test, a ujedno i zaista turnir koji će možda biti i jači od evropskog prvenstva. Što se tiče ženske reprezentacije, trenirale su vredno, kao i do sad, očekujemo dobre rezultate. Subotica je grad koji podržava sport, a duga tradicija boksa i ove godine nastavlja da se neguje. Ova manifestacija od velikog je značaja kada je reč o sportu, rekla je članica gradskog veća zadužena za sport i omladinu Nataša Aleksić. Subotica je i ovaj put domaćin bokserima iz sveta, mogu slobodno tako da kažem. Bokserski klub Spartak i članovi njegovog tima su ti koji su preuzeli organizaciju na sebe. Hvala im na tome. Ovo je zaista značajno za grad. Subotica ima svoju boks tradiciju i ovo je lepa prilika da ljubitelji boksa u narednim danima uživaju. Prema rečima organizatora, ovaj turnir okupit će sve svetske vele sile u boksu pred evropsko prvenstvo.